Ove godine za obavljanje stručne medicinske prakse na Univerzitetskom kliničkom centru Kragujevac prijavilo se 10 studenata iz Rusije, Brazila, Meksika, Španije i Turske. Svi studenti izabrali su Fakultet medicinskih nauka u Kragujevcu zbog dobrog rangiranja Kragujevačkog univerziteta na relevantnim međunarodnim rang listama, ali i zbog sticanja iskustva univerzalnog lečenja koje je moguće primeniti u celom svetu. Želim da upoznam univerzalni način lečenja u svetu i mislim da je ovdje jako zadovoljavajući nivo zdravstvene nege. Ovdje imamo taj tretman da stvarno možemo da učimo i fokusirani smo na to, dok u moje zemlji prosto taj tretman nije kao ovdje, prosto radimo drugačije stvari i jako sam zahvalna na toj prilici. Trenutno obavljam praksu na odjeljenju kliničke farmakologije. Zašto sam izabrao Srbiju? Zato što prosto je zemlja u na Balkanu i prosto imamo i slične kulture sa Jednomesečna stručna praksa na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu organizuje se duži niz godina. Studenti iz celog sveta u prilici su da uče od najboljih lekara i doktora nauka sa Kragujevačkog univerziteta. Bilateralna saradnja sa svetskim univerzitetima od velikog je značaja i za studente iz Kragujevca. Oni svoju praksu obavljaju po različitim odeljenjima. Naprimjer, ove godine je aktualno bila ginekologija, radiologija kao i prošle godine izuzetno. Zatim katedre za fiziologiju, farmakologiju su zaista onako, da kažem, aktivno učestvovale tokom razmene, ali generalno svake godine postoje male varijacije. Tako da generalno smo rasprostranjeni po manje više svim specijalističkim granama. Završavanje naravno je jako bitno kako za studente koji dolaze, tako i za studente koje mi šaljemo u inostranstvo, jer svaki student koji dođe, na primjer ako ugostimo dva studenta iz Rusije, toliko možemo i da pošaljemo, tako da na ovaj način omogućavamo usavršavanje i našim studentima. Na Fakultetu medicinskih nauka Univerziteta u Kragujevcu odnedavno je moguće studiranje farmacije na engleskom jeziku. Jedan od strateških planova fakulteta je da se u najskorije vrijeme pokrenu i studije opšte medicine na engleskom. Svi ostali fakulteti, medicinski fakulteti u zemlji imaju studije medicine na engleskom jeziku i to je izuzetna stvar kako prvo za popularizaciju grada i regije, to je stvar koja unapređuje rad nas kao fakulteta i nas kao nastavnika i pozicionira nas na mapi svjetskih univerziteta. Svi studenti iz inostranstva su tokom boravka u Kragujevcu smešteni u studentskom domu, a stručnu praksu završit će krajem jula.